Osim uspešne saradnje zemlje partnera ovogodišnjeg sajma, Kraljevine Holandije i Srbije, ova zemlja izdvojila je 500.000 evra nepovratne pomoći za stradale u poplavama. Pored toga i polovina prihoda od imenovane nove sorte ruže Novosađanka biće uplaćena u humanitarne svrhe. Kao što je naš ministar inostranih poslova, gospodin Timmermans, rekao, Holandija namenila 500.000 evra pomoći regionu oštećenom u poplavama, ali ne samo u novcu, nego su došli stručnjaci iz oblasti vodoprivrede. Interesovanje za organsku proizvodnju bilo je znatno veće nego prošle godine. Osim posetilaca iz Srbije, izložbu su videli i mnogi potencijalni partneri iz inostranstva. I jeste organska proizvodnja veliki potencijal poljoprivrede Srbije, ali moramo naravno tu još dosta radimo, pošto je ipak površine pod koje su pod konverzijom ili pod organskom proizvodnjom su relativno u Srbiji još male. Zbog poplave su izostali tradicionalno najbolji uzgajivači goveda, ali je ipak na izložbi stoke izloženo oko 1300 najreprezentativnijih grla iz domaćeg uzgoja. Ove godine Novosadski sajam imao je humanitarni karakter. Novosadski sajam je na račun vlade Srbije uplatio 2 miliona dinara i zaposleni, gotovo svi zaposleni, nekih 6 ljudi nije učestvovalo u toj akciji da se uplati po jedna dnevnica na račun takođe vlade Srbije kao pomoć radnika sajma, i sindikat Novosadskog sajma uputio pomoć u vidu pelena i dečije hrane takođe. Novosadska kompanija Agropanonka MTZ Finke prodala je više desetina traktora. Agropanonka je inače ove godine poklonila dva Belarus traktora dobitnicima nagradne igre Miroslavu Daničiću i Vasi Lazinu.